Rvački klub Ljubomir Ivanović Gedža dobio je tu privilegiju da organizuje otvoreno prvenstvo Beograda u rvanju. Tim povodom u zgradi opštine Mladenovac organizovana je konferencija za medije. Pred mladenovačkim rvačima je puno posla jer ove godine organizuju tri turnira. Organizujemo prvenstvo Beograda, organizujemo međunarodni turnir i Gedža memorial koji je najveći turnir na ovim prostorima. Rezultati su tu. Mi smo sve što su uložili u nas vratili i više, znači fali nam ta neka infrastruktura da bi mogli još da napravimo neko veće takmičenje, nadam se u bliskoj budućnosti to da rešimo. Znači sve je ostalo rekao Spasović, nije to bitno samo rezultati, nego tu mora i sportsko lobiranje, podrška opštine koju mi sad imamo, znači nama je samo da radimo i to će izaći najvjerojatnije na nešto lepo i dobro. U prvenstvu Beograda učešće mogu uzeti takmičari tri uzrasne kategorije. Održava se za mlađe pionire, kadete i senjore. S tim što naredne sedmice u Beogradu, takmičenje isto prvenstvo Beograda za juniore i za starije pionire. Mi na ovaj turnir izlazimo što se tiče najviše sa tim mlađim uzrasnim kategorijama, što nam je cilj da omasovimo što više dece u klubu, da što više bude u sportu i da ih usmerimo u sportske tokove. Mi ćemo izaći sa negde oko 20 takmičara, tako planiramo, sa zavisi još par momaka koji su zbog posla, što se tiče senjora, da li će biti tu ili ne, ali u suštini gledamo što više da izađemo na takmičanje da bi mogli da izađemo na prvenstvo države, jer je to faktički kvalifikacioni turnir za izlazak na prvenstvo Srbije, što je mnogo bitno posle što se tiče samih rezultata i bodovanja kluba u ukupnom plasmanu. Ovu sportsku manifestaciju podržat će i gradska opština Mladenovac. Današnja konferencija za štampu je sazvana zbog toga što je Rvački klub Ljubomir Ivanović Gedža dobio tu čast i privilegiju da organizuje otvoreno prvenstvo Beograda i nadamo se da je to samo jedna u nizu manifestacija koja će biti u našem gradu zahvaljujući Rvačkom klubu, zahvaljujući gradskoj opštini, sportskom savezu, zahvaljujući sportskom centru. To i jeste bio plan svih nas koji smo se bavili ovim poslom da polako ali sigurno stabilizujemo pre svega kluba. Klub svojom organizacijom evo zaslužio je da organizuje polako velika takmičenja. Reći ću da smo i u delegaciji Rvačkog kluba bili na evropskom prvenstvu u Rimu gde smo zaista videli sjajne sportiste, sjajne rezultate, sjajnu organizaciju i to želimo u narednom periodu da uradimo i organizujemo i u našem gradu i nadam se da ćemo u naredne 2-3 godine kroz izgradnju prateće infrastrukture koja je potrebna za takva neka velika takmičenja uspeti da postanemo kandidati i da se uključimo u trku sa mnogo većim gradovima i prestonicama i Evrope i sveta. Prvenstvo Beograda okupiće najbolje ekipe i takmičare jer je ovo takmičenje svojevrsna ulaznica za prvenstvo države.